završi na 15. prvenstvo grada Zagreba u akrobatskom rock'n'rollu u organizaciji akrobatskog rock'n'roll kluba Megarock Zagreb. Zahvaljujemo se svim roditeljima i članovima kluba koji su pomogli u realizaciji ovog natjecanja. Također se zahvaljujemo osoblju dvorane Peščenica, Savezu sportova grada Zagreba i Zagrebačkom rock'n'roll savezu. Klubovi sudionici ovog natjecanja su akrobatski rock'n'roll klub Buba, rock'n'roll klub Limboro, akrobatski rock'n'roll klub Panda, rock'n'roll klub Rock'n'roll gimnazija i akrobatski rock'n'roll klub Megarock. Suci ovog natjecanja su sudac A Larisa Gomez, sudac B Nina Novosel, sudac C Mario Hrestak, sudac D Karlo Škrinjarić, sudac E Sandra Miletić. Akor suci su Saša Srbić i Lana Knapić. Delegat Zagrebačkog rock'n'roll saveza je Dragana Gomez. Za računalnu obradu podataka zadužen je Igor Gomez. A za glazbu Mario Gržin. Možemo krenuti s natjecanjem i to sa B kategorijom plesnim dijelom. U prvoj rundi dolazi nam par sa startnim brojem 81. Iva Jurec, Leonardo Kolec, akrobatski rock'n'roll klub Megarock. Hvala, hvala.
ćemo dalje sa finalom C kategorije. U prvoj rundi predstavit će nam se par sa startnim brojem 86. Lara Seničić, Ivan Vinković iz Zagrebačkog rock'n'roll kluba Panda. Thank you.
kao Haru. Možete ostati na podiju i molim da bih sve parove C kategorije da nam se pridruže na podiju.
treće runde dolazi nam par sa startnim brojem 119. Lara Orlović, Borna Milotić i zahtjevaca Lekova Ljuba Kuba. Thank you.
i u sedmoj rundi dolazi nam par sa startnim brojem 121. Tara
ćemo nastaviti dalje sa finalom mlađih juniora 1. U prvoj rundi dolazi nam par sa startnim brojem 103. Antonija Ščepanović, Domagoj Kovačić, a Rokovo Klub Medvede. Dobro jutro, dragi U drugoj rundi dolazi nam par sa starnim brojem